Radijski programi RTV-a. Svaku noć i svaki dan. 68 roki radio iskustva. Pokrajinače Kotora, Peni Vipe. Štirgin cara, šistrena tate. Kultura i šmivise. Prenosi i pregledi sportskih dešavanja. Kvalitetan muzički program. Najkraši radio drame. Zabava predjeći, a mladjež. Prvi program radija na srpskom jeziku. Drugi program radija na mađarskom jeziku. Treći program radija na jezicima nacionalnih zajednica. I oradio.rs.